Na današnji dan, 9. maja 1945. godine, potpisana je, odnosno Nemačka je kapitulirala, potpisala je kapitulaciju i od tada taj dan se slavi kao dan pobede nad fašizmom u Drugom svjetskom ratu. Rat u Jugoslaviji je trajao malo duže, praktično 15. maja 1945. je konačno oslobođena cela ta tadašnja Jugoslavija. Interesantno da ove godine po prvi put se organizuje besmrtni puk, odnosno marš besmrtnog puka. Znači, ta je organizacija stvorena u Pirotu 8. septembra prošle godine. On je i član Subnora, predsjednik, znači, te organizacije i koordinator za Pirotski okrug u Subnoru Pirot. Znači, od ove godine počinjemo i da organizujemo marš besmrtnog puka. On se organizuje i u drugim gradovima širom Srbije i u Moskvi, naravno. I znate, 9. maja uvek se održava parada. Nekad se u našoj Jugoslaviji održavala parada, najveća je bila 75. godine. Kasnije u Srbiji organizovano. Na današnji dan u Srbiji samo će biti organizovano, znači, u nekim gradovima besmrtni puk, marš, onda naravno u Beogradu polaganje cveća i venaca i nalet avijacije u nekim gradovima u Srbiji. Posle ovog marša, znači, marš će početi ovde u 12.30 do 13.00, odlazimo kod spomenika Dragoljuba Milenkovića Grce i Lukanjca i tamo će biti izvršeno polaganje cveća i venac od strane određenih delegacija Gradske uprave Pirot, Pirotskog okruga, boračke organizacije i druge organizacije koji su pozvani i koji će biti prisutni. Nakon toga će se obratiti, očekujemo obraćanje predstavnika grada, onda predsjednika besmrtnog puka i znači Miša Anđelković će održati istorijski čas.